Cara. Nisam je dao komad banane. Sad je čuo da spominjem banan, odmah se obliže. Deset minuta nije njušala do sad ništa. Samo je žalostno hodala za mnom. A ona inače se ne makne metar da ne ponjuši dva, tri puta. Uglavnom razočarana je što nije dobila bananu i samo hoda ko... Evo sad je malo nešto. Nije ni sad ništa. Evo, sad ću mi bacit štap. Da vidimo da li će reagirat. Lea! Ništa. Uopšte ne želi sudjelovati. Kad se ona uvrijedi, nema šanse da... Tekaj, neće niti pogledat štap. Malo ga je ponjušila, ono kao ful. Ajde Lea. Ajde. Ništa. Evo, toliko od njenog karaktera. Sad traži bananu.